Sledi dnevna informativna emisija Dan. Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danas otvaranju deonice koridora 10 od Grabovnice kod Leskovca do Grdelice u dužini od 5 km i 600 metara. Deonica Grabovnica-Grdelica, dugačka 5,6 km, nalazi se na južnom kraku koridora 10. Radove finansira Svetska banka, a očekivani rok za završetak radova je bio 31. maj ove godine. Grčka kompanija Terna je sa domaćim proizvođačima gradila i deonicu od Vladičinog Hana do Donjeg Neradovca kod Vranja, dugu 26,3 km, koja je u novembru 2015. godine puštena u saobraćaj u prisustvu premijera Vučića. Ugovorena vrednost radova za obe deonice je bila oko 100 miliona evra. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da u Hrvatskoj danas živi 80% manje Srba nego što ih je živelo kada je na današnji dan pre 75 godina osnovana nezavisna država Hrvatska i dodao da, iako Srbija želi mir i dobre odnose sa susedima, nema pravo da zaboravi tu činjenicu. Povodom obeležavanja 75 godina početka Drugog svjetskog rata u Jugoslaviji i stradanja srpskog naroda u tom sukobu, Vučić je rekao da je jedini smisao i proklamovana državna politika, kako se izrazio, monstrum države nacističke NDH, bilo istrebljenje Srba, Jevreja i Roma i dodao da ga muči pitanje koje je postavila i nemački filozof jevrejskog porekla Hannah Arendt kada je govorila o nacizmu. Da li bi iko imao grižu savesti da su pobedili? Mi smo dali jasne odgovore na to kada smo osudili zločine, a sada na to pitanje treba da daju odgovor i Hrvatska i Evropska unija. I to ne zato što Hrvatsku na to tera neko iz Srbije, nego zato što je na to obavezuje njena prošlost, rekao je Vučić. On je također ocijenio da to nisu bili zločini nekog pomahnitolog ludaka, nego jasna politika države koja je ozakonila zločin, a da je ta politika prema Srbima imala kontinuitet i u događajima pre 20 godina, odnosno da nije sasvim nestala, jer i danas postoje njeni protagonisti. Kao premijer Srbije imam zadatak da je držim dalje od svakog pakla. Rat, osveta i mržnja su pakao i zato danas svima, pa i žrtvama poručujem da ne sanjaju osvetu, nego život, rekao je Vučić. Predsednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić izjavio je da će Srbija što se više bude približavala Evropskoj uniji, posebno kad bude otvoreno poglavlje o spoljnoj i bezbednosnoj politici, mora da svoju spoljnu politiku usaglasi sa Evropskom unijom. On je u intervjuu za Politiku ocenio da se nisu pokazale kao tačne teorije po kojima navodno rastu pritisci na Beograd da usklađuje spoljnu politiku sa politikom Evropske unije i da Srbija nije imala nikakvih problema zbog politike koju vodi. Ruska strana poštuje naše opredeljenje da idemo u Evropsku uniju, a Evropska unija ima puno razumevanje naše prijateljstvo sa Rusijom, zato što naša politika nikoga ne ugrožava, rekao je Dačić, koji je i ministar spoljnih poslova. Što više budemo prilazili Evropskoj uniji, a naročito kad bude otvoreno pregovaračko poglavlje o spoljnoj i bezbednosnoj politici, morat ćemo da svoju spoljnu politiku usaglasimo sa Evropskom unijom, ali do toga ima još vremena i pitanje je da li će ova zategnutost između Rusije i Evropske unije toliko trajati. Verujem da neće, rekao je Dačić. Upitan da li ima istine u priči da Brisel traži od Srbije da se solidariše sa Evropskom unijom i da zajedno od Moskve zatraže pomilovanje ukrajinskog pilota Nadežde Savčenko, Dačić je rekao da je to pitanje za obe strane političko pitanje i da Srbija ni na koji način nije uključena u tu priču. Za jednu stranu je to humanitarno, za drugo pravno, a za obe političko pitanje, rekao je Dačić i dodao da Srbiju niko ni za šta nije pritiskao, jer je prijatelj i sa Rusijom i sa Ukrajinom, a ide ka Evropskoj uniji. Ministarstvo unutrašnjih poslova potvrdilo je da je predistražni postupak provere privatizacije naftne industrije Srbije i nakon više od godinu i po dana i dalje u toku, piše danas Vojvođanski istraživačko-analitički centar.
Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je u avgustu 2014. godine da je formirao specijalni istražni tim koji će ispitati sve činjenice i okolnosti u vezi sa privatizacijom NIS-a. MUP je u odgovoru naveo da je predistražni postupak još u toku i to po osnovu zahteva za prikupljanje potrebnih obaveštenja koje je MUP dostavilo više javno tužilaštvu u Beogradu. U odgovoru MUP-a se navodi da radna grupa nije završila svoj rad i da prikupljanje podataka još traje, nakon čega će izveštaj o tome biti predat tužilaštvu. I u višem javnom tužilaštvu potvrdili su da se istraga još nalazi u predistražnoj fazi. NIS je ruskom Gazprom Njeftu prodat na osnovu energetskog sporazuma između vlade Srbije i Rusije iz 2008. godine. Sporazum obuhvata prodaju NIS-a, a njime je bilo predviđeno da će Srbija, između ostalog, pomoći pri izgradnji gasovoda Južni tok kroz Srbiju i podzemnog skladišta gasa u Banatskom Dvoru. Srbija se sporazumom obavezala i da će sve do realizacije tih projekata primjenjivati staro zakonodavstvo, zbog čega NIS i danas plaća rudnu rentu po starim zakonima, a ne novim, odnosno 3% umjesto 7%. Predsjednik Komisije za zaštitu konkurencije Miloje Obradović izjavio je da nema povlašćenih na tržištu Srbije i da otkrivanje povreda konkurencije predstavlja najveći izazov za to nezavisno telo koje će u utorak 12. aprila obeležiti 10 godina rada. Reagujemo na svaku podnetu inicijativu za pokretanje postupka. Informacije dobijamo od učesnika na tržištu, a nekad nam pomažu i medijski natpisi. Izuzetno je teško dokazati ono što deluje očigledno, da su se firme dogovarale oko cena ili uslova na tržištu, a što plaćamo svi mi kao potrošači kroz skuplje ili nekvalitetnije proizvode, rekao je Obradović za Blic. Na pitanje kakve su šanse da komisija ima insajdera u nekom kartelu, on je kazao da zakon predviđa mogućnost da učesnik nekog kartela koji prvi prijavi njegovo postojanje ili dostavi dokaze na osnovu kojih komisija može da donese rješenje o povredi konkurencije, bude oslobođen od obaveze plaćanja kazne. Ovu vrstu oslobađanja ne mogu da dobiju inicijatori kartelskog sporazuma i međunarodna praksa ukazuje da je ovo zapravo najefikasniji način da tela za zaštitu konkurencije utvrde postojanje kartela, objasnio je Obradović. Klinički centar u Nišu dobio je dve vredne donacije, aparat za inhalaciju azotom i računare neophodne za nesmetano funkcionisanje integrisanog informatičkog sistema u zdravstvu. Direktor kliničkog centra u Nišu Zoran Radovanović je istakao da je aparat za inhalaciju, odnosno inhalatorni azotoksin, vredan 2,5 miliona dinara, a dečijoj internoj klinici kliničkog centra Niš poklonila ga je kompanija Messer Technogas. Direktorka dečije interne klinike Emilija Golubović je rekla da je inhalator preko potreban dečijoj klinici za spašavanje života tek rođenih beba. Inhalator se u lečenju ne koristi često, ali se koristi u urgentnim stanjima, pre svega kod beba koje su rođene sa plućnom hipertenzijom, zbog čega ne mogu da dišu. Koriste se i kod teških upala pluća kod dece, kazala je Golubović. Direktor kliničkog centra Niša Zoran Radovanović rekao je da će inhalatorni azotoksin moći da posluži i pacijentima koji se leče na kardiohirurškoj klinici. Radovanović je rekao da će 31 računar, koliko ih je klinički centar dobio, pojačati informatičku mrežu i protok informacija. Također je rekao da postoje određeni problemi u funkcionisanju IZIS-a, ali da je reč o sistemu koji zahteva vreme da bi funkcionisao bez teškoća. Danas je u Lebanu otpočela završna faza izgradnje sportske dvorane. Izvođač radova je Tončev gradnja, a investitor je opština Lebane. Vrednost radova je 38 miliona dinara. Dvorana će služiti za sve ekipne sportove, a bit će na usluzi i građanima za rekreaciju. Danas su nadzorni organ Vesna Ilić i predsjednik opštine Goran Janjić uveli izvođača radova u posao. To je investicija koju je započela opština Lebane, znači investitor je opština Lebane, izvođač radova je Tončev gradnja iz Surdulice i danas smo se skupili ovde da uvedemo izvođača radova u posao. Veliko mi je zadovoljstvo da mogu da konstatujem da je došao taj moment da krenu
radove, odnosno izgradnja sportske hale koja je dugo godina već bila u pokušaju izgradnje i stavljanja u funkciju. Ono što je obećano na dodelu nagrade sportistima, da će lokalna samouprava smoći snage i materijalnih sredstava da to sprovede do kraja, je i učinila. Vrednost radova je 38 miliona dinara, izvođač je naša domaća firma, podizvođač naš lokalni, naše lokalno preduzeće. O tim performansama same sportske hale govori to da će imati 500 mesta sedećih, da će imati slačionice, odnosno sva ona propratna sredstva i rekvizite koji su bitni za tu halu. Koliki je značaj izgradnje ove sportske hale, mogu samo da kažu oni sportisti koji će nju koristiti u periodu kada ona bude puštena. Znači, svi oni ekipni sportovi dvoranski, tipa košarka, rukomet, odbojka, razne božačke veštine, kao i za rekreaciju građana, biće od velikog značaja za njihovo korišćenje, odnosno za aktivnosti. A samim tim ćemo i rasteretiti ove sportske hale, odnosno dvorane koje su pri osnovnim školama i srednjim školama. Pa ono što je projektu predviđeno, to je da to bude od panela, znači to je jedan materijal koji je savremeni i koji se koristi za izgradnju svih tih hala, bit će unutra i grejanja, bit će kupatela, znači jedna sportska hala koja je, da kažem, jedinstvena u Srbiji, koja je eto sa tim svim performansama kako je projektant i predvideo. Na okružnom takmičenju iz književnosti, književnoj olimpijadi i takmičenju iz recitovanja, lebanski gimnazijalci su proteklog vikenda ostvarili zapažen uspeh. U subotu je u Leskovačkoj školi za tekstil i dizajn održano okružno takmičenje iz književnosti, književna olimpijada. Među brojnim učesnicima iz celog okruga učestvovalo je i sedmoro učenika gimnazije u Lebanu koji su ostvarili izuzetan uspeh. Prvo mesto su osvojile učenice prvog razreda Jovana Trajković 20 poena, Milica Stojanović 20 poena i Nastasija Perić 19 poena, dok su drugo mesto osvojile Katarina Stanojković 18 poena i Milena Tomović 18 poena. Učenici trećeg razreda Anđela Marković sa 18 poena i Miloš Bogdanović sa 18 poena osvojili su drugo mesto. Svi su se plasirali na republičko takmičenje koje će se održati u maju mesecu u Karlovačkoj gimnaziji u Sremskim Karlovcima. Takođe, u subotu je održana i okružna smotra recitatora Pesniče naroda mog. Na ovoj tradicionalnoj smotri Lebanska gimnazija je imala svoje predstavnike. Najuspešnija je bila učenica četvrtog razreda gimnazije u Lebanu Jelena Stanković, koja je osvojila prvo mesto i predstavljaće Jablanički okrug na republičkoj smotri u Valjevu sa pesmom Mamice Milene Marković. Promocijom knjige ispovednih pesama Jasika u Vranju obeležen je početak manifestacije Justinove blagovesti, koja je posvećena afirmaciji dela duhovnika danas srpskog svetitelja Justina Ćelijskog i Vranjskog. Knjiga je u subotu promovisana u porti hrama Svete Trojice, a pisma sabrana u ovoj knjizi su ispovedne sadržine i oslikavaju najdublja previranja u monaškoj duši. Govoreći o knjizi, profesorka Sunčica Denić kazala je da ovakvu knjigu može da napiše samo monah. Mati Stefana je svoje viđenje života i stvarnosti prepoznala u Jasiki, najlepšoj topoli koja treperi i na najmanji dašak vetra, rekla je ona tom prilikom. Dokumentarista Hadži Bratislav Nikolić ova pesma je uporedio sa buketom mirisnih cvetova. Svaki miomiris cveta predstavlja oslobađanje od sebe i dolaženje sebi i baš to oslobađanje i dolaženje sebi nosi u sebi kazivanje slikovite ispovesti. Pisma sabrana u ovom knjigu bila su upućena starcu duhovniku koji je i tvorac ovih sabranih misli, a pisac je sam Jasik u vetru, pojašnjeno je na događaju. Nemačka tekstilna kompanija Falke stipendirat će 20 učenika romske nacionalnosti koji će se ove jeseni upisati u prvi razred škole za tekstil i dizajn u Leskovcu. Predstavnik romske zajednice Vladimir Amzić kaže da će tim učenicima, pored stipendije od nekoliko hiljada dinara, Nemci plaćati putne troškove i doručak, a praksu će u drugoj i trećoj godini školovanja obaviti u kompaniji Falke u Nemačkoj u trajanju od 3 nedelje.
Falk je već stipendiran nekoliko učenika škole za tekstil i dizajn. Na Leskovačkom Svetoilijskom groblju juče je sahranjeno 8 ljudi, dok su u porodilištu rođene svega 3 bebe. Grobari tvrde da odavno nisu imali ovoliko posla i pamte rekord iz 2006. godine od čak 13 sahrana u jednom danu. Kako kažu, u proseku dnevno na večni počinak pošalju 3 sugrađana. Broj umrlih se evidentno iz godine u godinu povećava, ali nismo uspeli da saznamo precizne podatke koliko je više osoba sahranjeno u Leskovcu prošle godine u odnosu na 2014. godinu. Sa druge strane, u Leskovačkom porodilištu prošle godine rođene su 1622 bebe, 60 više nego 2013. godine, a duplo manje nego 1985. Takmičari karate kluba Bushido iz Leskovca osvojili su ukupno 9 zlatnih, 1 srebrnu i 2 bronzane medalje u katama i borbama pojedinačno na karate takmičenju u Knjaževcu. Na ovom takmičenju karatisti ovog kluba su bili jedini predstavnici leskovačkog karatea. Osvojivši 9 zlatnih, 1 srebrnu i 2 bronzane medalje, takmičari karate kluba Bushido ostvarili su odličan rezultat i prvo mesto u generalnom plasmanu. Ovaj klub proglašen je za najtrofejniji klub i klub koji je osvojio prvo mesto u generalnom plasmanu klubova učenika. Inače, za ovaj klub nastupaju Teodora i Mihajlo Srećković iz Lebana. Podsjetimo, Mihajlo je osvojio zlatnu medalju na svetskom Kohai kupu i svetskom Shotokan prvenstvu u Subotici. Treba naglasiti da je ovo samo jedan u nizu uspeha mladih karatista, jer se skoro sa svakog takmičenja vrate sa nekom od medalja. Trener Vladimir Šiškin je zadovoljan nastupima svojih takmičara i veruje u još veće uspehe. U utorak i sredu nas očekuje sunčano i osetno toplije vreme u odnosu na danas. Maksimalna temperatura u utorak od 20 do 25 stepeni. Očekivano poboljšanje biometeorološke situacije doprineće smanjenju uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika i osetljivih osoba, ali su kod pojedinaca one ipak moguće u blažoj formi.